a na području Novog Grada 60 poljoprivrednih uzgajivača kornišone za njemačko tržište su zadovoljni. Iako je ovo bila veoma sušna godina, proizvođači su zadovoljni ostvarenim prinosima i zaradom. Mirko Mijatović iz Malinovske Ruiške ove godine prvi put je počeo sa proizvodnjom krastavaca kornišona na površini od jednog dunuma. Sve je uradio prema savjetu stručnjaka i računa na prinos od 8 tona. Kak je god bila suša, po 4-5 hiljada litara dnevno vode smo puštali, prihranu preko vode, prihranu preko lista, eto tako. Koliko ste zadovoljni prinosima? Pa za sad sam zadovoljan. Sad je negde preko 6-6,5 tona sa ovog dunuma. Mirko Umićević iz Ruiške zasadio je krastavac na pola dunuma. On i supruga žive sami i kaže uz ostale poljoprivredne poslove stignu i da uzgajaju krastavce. Sa pola dunuma. Došao sam iznio 4300 kilograma. Je li ovo zahtjevna proizvodnja? Pa za sad jest. Stiče to, zadovoljan sam sa agronomom koji nas svake srijede obilazi. Ove godine kornišoni na području Novog Grada zasađeni su na površini od 4 hektara. Proizvođači će ostvariti podsticaje od opštine za ovu proizvodnju. Što se tiče ove godine i sezone, jako je uspješna. Mi smo do sada, zaključno sa jučerašnjim danom, predali preko 275 tona krastavaca kornišona iz opštine Novi Grad, znači što je jako dobar rezultat. Ove godine se je izdvojeno 50.000 konvertibilnih maraka, a podsticaj se dodjeljuje na način da se daje 20% od otkupne cijene po jedinici proizvoda. Otkupna cijena kornišona ove godine kretala se od 1 marku i 30 feninga za prvu, a pola marke za drugu klasu. Za one proizvođače koji naredne godine nastave sa ovom proizvodnjom, firma Kine će dati određene podsticaje.